U jutarnjim satima sam saznao da je Ferhadijat potpuno uništena eksplozijom u toku noći. Otišao sam tamo da se uvjerim. Okupilo se puno ljudi, ali policija nije puštala nikoga blizu i mogli smo samo da posmatramo mjesto sa distance. Sreo sam se sa Ibrahim Efendijom Halilovićem, glavnim banjalučkim imamom, i zajedno smo otišli da se molimo u džamiju na drugoj strani Vrbasa. Kada smo se vratili, neko je rekao da policija želi da razgovara sa Halilovićem. Približivši se zgradi odbora Islamske zajednice koja se nalazi uz Ferhadiju, vidjeli smo kako kamioni i buldožeri čiste mjesto na kome je bila džamija, odvozeći sve što je preostalo na nama nepoznatu lokaciju. Ove riječi zapisao je tadašnji predsjednik odbora Islamske zajednice u Banja Luci Bedrudin Gušić. U svom svjedočenju Gušić dalje navodi: Prema nekim očevicima, oko 23 sata večer uoči rušenja Ferhadije i Arnaudije, susjedi su sa svojih prozora gledali kako policija blokira sve ulice u blizini ovih džamija i onda su čuli kako se vojni kamioni zaustavljaju u njihovoj blizini. Neposredno nakon što su u periodu od 9. aprila 1993. do 9. septembra te godine, znači u trajanju od 5 mjeseci, srušili ili zapalili svih 16 banjalučkih džamija. Ja sam, dakle, neposredno nakon toga načinio jedan dokumentarni film kojemu sam dao naziv Priča o banjalučkim džamijama. I u odjavnoj besedi tog filma sam između ostalog rekao: vjerujući u njegovu moć, Allahovu moć i u snagu našega duha, vjerujem da će doći vrijeme kada ćemo ponovo izgraditi naše drage džamije. Ipak, kod Banja Lučana su i dalje bolna sjećanja na 7. maj 1993. godine kada je srušena Ferhadija. Najteže mi je bilo kad je srušena Ferhadija, ja sam upravo bio u Banja Luci. Kao da je moju rođenu kuću u Banja Luci, u Boriku, srušilo. Takav sam imao. Plačući sam otišao do Zagreba on HCR-om cijelo vrijeme i onda iz Zagreba me transportovalo za Ameriku. Pa to je bio jedan strahovit šok, jer prije svega ja sam i prije dolazio u Banja Luku, znajući Banja Lučane, građane svih nacionalnosti, svih naroda, svih narodnosti, kulturu Banja Luke, nisam mogao sebi doći, sam mogao u prvi moment i to bilo nevjerovatno za mene. I hoću da vjerujem još uvijek da to nisu radili Banja Lučani, pravi Banja Lučani. Džamija Ferhadija, osim vjerske funkcije, ujedno je kulturno-istorijski spomenik nulte kategorije. U kulturnu baštinu Bosne i Hercegovine uvrštena je 1950. godine.